أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže za 3 dana bit će dan kada je obećani Mesija alejhi selam započeo da uzima bejat u zajednici sa njegovom tvrdnjom da je on obećani Mesija. Ahmedija muslimanska zajednica je započeta na taj dan. Ovaj dan se obilježava u džematu kao Jeume Mesih Maud dan ili dan obećanog Mesije i održavaju se skupovi ili džalse u vezi ovog dana na temu svrha dolaska obećanog Mesija alejhi selama. Hazur kaže, iako je 3 dana prije ovog dana, ako ostavimo ovu temu za sljedeću hudbu, onda će biti više dana poslije ovog dana, tako da ću danas da spomenem iz pisanja obećanog Mesija alejhi selama u vezi ovoga. Također, najvjerovatnije zbog ove epidemije u mnogim zemljama ovi sastanci se neće moći održavati i osim moje hudbe također na MTA će da budu emitovani programi na ovu temu i svaki Ahmedi treba da ih sluša kod kuće zajedno sa svojom djecom. Obećani Mesija alejhi selam je poslat na ovu zemlju da nastavi misiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i širi njegovu poruku. Jednom je obećani Mesija alejhi selam rekao: ja učim salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer zbog njega je uzvišeni Allah, svemogući Allah, uspostavio ovu zajednicu i zbog njegove dobrote i njegovih blagoslova mi vidimo ove znakove podrške. Obećani Mesija dalje govori: ja otvoreno govorim i zaista ovo je moje vjerovanje, čvrsto vjerovanje, da nijedna osoba ne može dostići nikakvu duhovne koristi ako ne slijedi koracima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga, zbog tih duhovnih blagoslova koje je obećani Mesija dobio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uzvišeni Allah ga je poslao za reformaciju svijeta. Uzvišeni Allah ga je poslao da ponovo uspostavi veličanstvo Islama u svijetu i obećani Mesija govori: Bog me je poslao tako da mogu da reformišem čovječanstvo. Govoreći o svrhi njegovog dolaska, obećani Mesija alejhi selam dalje govori, on kaže: ja moram da kažem i ne mogu biti zaustavljen ni od koga da govorim da sam ja taj koji je obećan i taj koji će da reformiše vjeru i da je ponovo uspostavim u ljudskim srcima. Ja sam poslat tačno kao Kelimullah, objavljujući da je Mesija kojeg je
najavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u to tačno najavljeno vrijeme kad je on rekao da će da se pojavi. Obećani Mesija alejhi selam govori: o moja braćo, molim vas u ime Allaha, nemojte da griješite protiv mene, jer je meni naređeno da vam predstavim one stvari koje ste vi odmah shvatili. Da ste bili na pravom putu, onda nije bilo potrebe za mojim dolaskom. Ja sam ranije spomenuo da sam došao u duhu Isa, sina Merijeminog, za reformaciju ovog umeta na isti način kad je Isa došao da reformiše Jevreje. I zbog ovoga imam sličnosti kao Isa, sin Merijemin. I dobio sam isti zadatak koji je bio naređen njemu. Poslije njegovog dolaska Mesija je uklonio mnoge stvari koje su Jevreji praktikovali i jedna od tih stvari jeste da su Jevreji vjerovali da će Elijah se ponovo pojaviti na ovome svijetu. Na isti način kako muslimani na današnjici vjeruju da će Isa alejselam da se spusti s neba. I Mesija im je govorio da Elijah se neće spustiti s neba. Umjesto toga John Baptist ili Jahja, sin od Zakarija, on je bio taj Elijah u duhovnom smislu. I oni koji žele da ga prihvate trebaju. Mesija je sklonio pogrešno vjerovanje Jevreja, ali zbog toga su ga proglasili da je on nevjernik i izvan vjere. Ali on im je objasnio svu tu istinu. I na isti način kada sam ja objasnio vjeru, i ja sam nazvan istim imenima kao on. Zar ovo nije onda sličnost, najveća sličnost? Obećani Mesija alejselam nije rekao da je njegov dolazak bio samo za muslimane. Činjenica je da je njegov dolazak za sve religije i sve nacije. Jednom obećani Mesija je rekao: neka bude jasno da moj dolazak nije samo za reformaciju muslimana. Ja sam došao da reformišem ljude iz svi tri religija: muslimane, kršćane i hinduse. Kao što me je uzvišeni Allah postavio da budem Mesija za muslimane i kršćane, također sam i avatar za hinduse. I zadnjih 20 godina sam govorio kao što sam se pojavio u duhu Isa, sina Merijeminog, da bi sklonio grijehe koji su ispunili zemlju. Također sam došao i kao Rađa Krišna, jedan od najvećih avatar hinduske religije. Drugim riječima, u duhovnom smislu ja sam ta ista osoba za te religije. Ovo nije neka moja želja ili spekulacija, ali Gospodar zemlje i neba mi je ovo objavio. Ne jednom, nego mnogo puta. Da za hinduse ja sam Krišna, a za muslimane i kršćane ja sam obećani Mesija. On kaže: ja znam sada kad neuki muslimani u vezi ovoga saznaju da će da mi pripisuju da sam kafir, ali ova objava je od Boga i ja nemam drugi izbor nego da je objavim. Danas ovo je prvi put da je govorim ispred velikog skupa, ovakvog velikog skupa. Jer oni koji su poslati od Boga, oni nikada se ne boje onih koji traže greške u njima. Ovo je obećan Mesija rekao u predavanju Sijelkot. Ovo je bio skup gdje je on, veliki skup hindusa i muslimana, gdje je on održao ovaj govor. Dalje obećan Mesija piše što se tiče svrhe njegovog dolaska. Kad ljudi rade protiv naređenja uzvišenog Allaha, to postaju njihovi grijehovi.
Kada vojnik je poslan od vlade da ide na neku misiju, ako on odbije tu misiju, znači taj vojnik će da bude kažnjen i snosit će odgovornost za svoja djela. I ako se ovo ovako odnosimo za ovo svjetske stvari, ljude koji ne slušaju ljude, šta će da bude kazna onima koji su naređeni od Boga da nešto urade, da to ne urade? Čast uzvišenog Allaha je velika i on uvijek kada se to počne da gubi na zemlji, uvijek pošalje svoju odabranu osobu da ovo povrati i da upućuje ljude prema pravom putu. Onda da neko u ovo sumnja, to je veliki grije. Obećani Mesija kaže, čovjek ne može nikada da tvrdi da on shvata Allahovu mudrost. Na kraju krajeva šta je čovjek? Mudrost Allahovog stvaranja je vrlo vidljiva i njegovog planiranja. I on to manifestuje da ljudi vide. Obećani Mesija kaže, nekada prije ako bi ljudi napustili islam, to bi bilo kao nešto veliko i ogromno, a sada stotinama hiljada ljudi je okrenulo svoja leđa prema islamu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, islam je čista i bez greški religija. Kako god toliko je napadnuta da stotinama hiljada knjiga je ištampato protiv islama i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki ovakvi magazini se štampaju u milionima, u iznosu miliona brojčano i obećani Mesija kaže da se sve ovo što je napisano protiv islama skupi na jedno mjesto, bila bi ogromna planina toga. A stanje muslimana izgledaju kao da su bez života i kao da su postali kosturi. U ovakvom vremenu da je i uzvišeni Allah ostao i da se nije pobrinuo za ovo, možete samo zamisliti koji bi bio rezultat ovoga. Obećani Mesija kaže, kršćani 1900 godina govore i tvrde da je Isa Bog i njihova religija se prostranila, a muslimani im pomažu u ovome. Kršćani imaju takvo dobro oružje da kažu Isa je živ, a vaš poslanik je mrtav. Obećani Mesija dalje govori u Lahoru, Lord Bishop je rekao ispred velikog broja ljudi ovu optužbu koju sam naveo i nijedan musliman nije mogao da kaže šta protiv ovoga. Kako god mufti Muhammed Sadiq Sahib, član naše zajednice koji je bio prisutan u tome, ustao je i proučio je iz časnog Kur'ana ajete, naveo je hadise i dokaze iz naše zajednice, također iz Biblije, i dokazao je da je Isa alejhi selam preminuo, a da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem živ. Zbog toga što su uvijek dolazili ljudi poslije njega koji su pokazivali vjeru i blagoslove preko časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tad taj Lord Bishop nije imao ništa da odgovori njemu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, jedno sam poslao neku kao poruku grupi kršćana u Ludijani i rekao sam i tu da je vrlo mala razlika između naših vjera i koja je poteškoća u tome ako oni povjeruju da Isa alejhi selam je preminuo i da nije odletio na nebo. Oni su tad postali ljuti i rekli su, ako mi prihvatimo da je Isa preminuo i da se nije uzdigao na nebo, onda nijedan kršćanin neće ostati u svijetu. Obećani Mesija kaže, uvijek dobro se sjetite da je svemogući Allah sveznajući i najmoćniji. I on je ovo uradio tako da neprijatelji mogu da nestanu.
zašto su muslimani toliko predani ovome? Da li je Isa bio iznad časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa se tako ponašaju? Ako vi imate neprijateljstvo prema meni, onda nemojte to raditi da bi uništili islam. Uzvišeni Allah ne ostavlja ništa i bez ovog vjerovanja da je Isa alejhi selam preminuo, krst se ne može slomiti. Na drugom mjestu obećani Mesija kaže, prava misija koju mi je uzvišeni Allah dao jeste da sklonim to od ljudi zbog toga što su oni se toliko odmakli od svog gospodara. Znači da ih vrati svome gospodaru. I da ostavim vezu iskrenosti i ljubavi između čovjeka i njegovog gospodara. Također me je postavio da zaustavim religijske ratove i govoreći istinu da uspostavim religijsku harmoniju koja je dugo vremena ostala skrivena i da pokažem ljudima istinsku duhovnost koja leži sada ispod njihovih ovosvjetskih želja. Obećani Mesija kaže, ja nisam samo poslat verbalno da ovu poruku vam pokažem. Ja sam poslat i fizički da vam pokažem kako kada uzvišeni Allah udahne taj duh, svoj duh u osobu, kako se osoba može da promijeni. Ali prvo i najvažnije je ono zbog čega sam poslat da uspostavim jedinstvo, jednoću uzvišenog Allaha. Teuhid, što je čist i svjetao i koji nema nikakvog nedostatka i nikakvog idolopoklonstva, to jeste širka. Obećani Mesija dalje govori, ovo se neće ispuniti mojim očima, ali uz moć uzvišenog koji je gospodar zemlje i neba. Dok je uzvišeni Allah uzeo u svoje ruke moj duhovni trening i inspirisao me je kroz njegove objave da ja ovo radim sa velikom predanošću njemu. On je također pripremio srca koja su spremna da prihvate mene. I vidio sam od kako me je gospodar poslao da se velika revolucija podešava širom svijeta. Obećani Mesija je ovo rekao u svom govoru Lahor. Obećani Mesija dalje govori da je Božji zakon kada patnja i nemoć u ljudima se stvori, da njegova milost se spusti na njih. I on napravi način koji će dići ove probleme iz svijeta. Naprimjer, kada su velike suše i ljudi, samo što nisu svi nestali, uzvišeni Allah im pošalje kišu. Isto tako kada je neka epidemija, uzvišeni Allah učini da se ta zrak pročisti ili nađe se lijek za nju. Ili ako ima neki loši vođa ili kralj, na primjer, u nekoj naciji, uzvišeni Allah poslije pošalje jednog ispravnog vođu. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kada ljudi zaborave Božji put i odmaknu se od molitve i od Božjeg jedinstva, onda uzvišeni Allah pošalje nekoga kome on daje upute i podari im toj osobi svoje riječi i svoje objave. Da bi ta osoba uputila čovječanstvo i donijela reformaciju i istrijebila zlo koje se događa. Obećan Mesija alejhi selam dalje kaže, istina je da je Allah opskrbljivač i da sve ovisi o njemu. On ne uskraćuje svoja stvorenja od svojih velikodušnih atributa. Radije svi ti atributi se javljaju kada je njihovo vrijeme i kada je to neophodno. Na drugom mjestu obećan Mesija kaže, zaista je onaj čovjek koji je
sretan je taj čovjek koji uvijek pokušava da govori o uzvišenom Allahu i njegovim atributima i moćima. Jer takvim ljudima Allah daje prednost iznad drugih ljudi. A za one koji su moji protivnici, koji se protive meni, između nas stoji odluka uzvišenog Allaha. Svemogući Allah zna šta je u našim srcima i označija su srca naklonjena ovom svijetu, a čija su srca puna i naklonjena prema uzvišenom Allahu. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže: zapamtite da onaj može da se podigne stepen svoje duhovnosti jeste taj koji svoje srce. Kad nečije srce postane čisto, onda on razvija tu moć da može da postigne veliki stepen duhovnosti. I svako razni progres se desi u toj osobi. Razmislite prema primjeru koji nam je dao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On je bio sam, ali u tom stanju on je rekao je: o čovječanstvo, zaista ja sam poslanik, poslan vama od Allaha. Obećan Mesija alejhi selam kaže: ko bi i na trenutak pomislio da tvrdnja takve osobe će da se ispuni, osobe koja je potpuno sama. Šta više, on je prošao kroz takve poteškoće kroz koje mi nijednu mali dio tih poteškoća mi nismo prošli. A obećani Mesija kaže: moj savjet vama jeste zbog svoje arogantnosti i svoje nepažnje, nemojte da postanete takvi ljudi koji su niski u očima uzvišenog Allaha. Razmišljajte o blagodatima uzvišenog Allaha i da vi možete da postanete primaoci toga. Uzvišeni Allah, gospodar nebesa, on je svjedok da ljudi tako loše se ponašaju prema onome koji je poslat da sačuva ovaj svijet. I njega smatraju da je on čovjek koji je zao, a njegova knjiga koja je časni Kur'an, oni je opisuju vrlo lošim riječima i govore da je tu knjigu čovjek napisao. Ali uzvišeni Allah nas posjeća na obećanje koje je u časnom Kur'anu. Zaista mi smo poslali ovu knjigu i zasigurno mi ćemo da se brinemo o njoj. Obećani Mesija dalje govori: danas je dan kada se ovo obećanje ispunjava. Kroz mnoge znakove uzvišeni Allah je dokazao da ova zajednica je od njega, da je on osnovao. Da li ste vi kada vidjeli ovakvu jasne znakove od uzvišenog Allaha, kao što i sada vidite? Uzvišeni Allah je pobjedio nemuslimane. Posle obećan Mesija kaže: borba protiv Lejhram. Samo razmislite kako je uzvišeni Allah pobjedio njega. Vidjeli se svojim očima znakove što se tiče u vezi njegove smrti, kojima je objava data i oni su svi bili ispunjeni. Znak Allahove kazne je donio kaznu nad tim cijelim narodom. Da li ste vi kada vidjeli te znakove koji su se dogodili ispred vaših očiju, onda o potomstvo muslimansko, nemojte da idete protiv Božje volje. Onda obećani Mesija također spominje ljudima da kako je uzvišeni Allah njemu objavio da će njegov govor biti na nekoj konferenciji i on kaže: čiji je to govor bio, Božji ili od nekoga drugoga? I obećani Mesija alejhi selam govori u vezi knjige Filozofija učenja Islama. Kada je ta knjiga, taj govor njegov bio pročitan na tom jednom velikom skupu i u kojeg su oni svi
svi prisutni su se saglasili da je to bio najbolji rad. A uzvišeni Allah ranije je njemu objavio da će se to desiti. Obećan me se, kaže, četvrta bitka je bila protiv doktora Henrya Martin Clarka, gdje su kršćani i Arija svi bili ujedinjeni protiv njega i da dokažu da je on počinio ubijstvo. A uzvišeni Allah mi je objavio prije toga da će oni da izgube u tome. I ja sam ovu objavu podijelio sa 200 ljudi. I na kraju zaista pobjeda je nama data. Peta borba je bila protiv Mirza Ahmed Beg iz Hoshiarpur. On i njegova porodica su se rugali islamu i oni su svašta govorili o islamu i časnom Kur'anu i stavljali su i neke objave u vezi toga u novinama. Tako je uzvišeni Allah objavio da će Ahmed Beg da svjedoči smrti nekih svojih bližnjih i da će proći kroz neke nepogode i da će da i on umre u periodu od 3 godine. I zaista to se i desilo. I ovo je bio znak da oni koji pređu granice da će biti kažnjeni. I obećani Mesija alejhi selam je jasno upozorio svijet da ne trebaju da se protive ovako i rekao je da je upozorivač došao svijetu, ali svijet ga nije prihvatio. Ali će ga Allah prihvatiti i da pokazat će njegovu istinitost kroz velike znakove. I znači širenje Ahmedija džemata u preko 200 zemalja je znak da uzvišeni Allah pomaže toj zajednici. Da nam uzvišeni Allah omogući da mi nastavimo misiju obećanog Mesije i da budemo dio te misije i da nam poveća našu vjeru, naše uvjerenje i da nam pomogne da ispunimo naše dužnosti. Sada želim da govorim u vezi pandemije koja se širi svijetom i želim da predstavim pogled učenjaka prema ovome. Philip Marks piše u Daily Telegraph 20. marta 2020 da Netflix i popularne ove stranice gdje možete gledati razne filmove. Contagion film je najpopularniji film koji je u 2011. godine napravljen. A film je u vezi toga da se virus proširio i onda mnogi traže lijek. Znači u tom filmu veliki nered se desi u društvu, ali kao na kraju se nađe taj lijek za taj virus. On dalje piše da kao u nas u zapadu ljudi su od takvog mišljenja, osim što to kroz filmove se može vidjeti, da će zauvijek biti u dobrim uslovima, imat će sve. On kaže sad vidimo da je isto kao preko noći se cijeli svijet promijenio. I on kaže svi naši planovi su sad zaustavljeni, a nada za budućnost je sada testirana. Niti kaže strah od nuklearnog rata, niti trenutna ekonomska situacija, ništa nas nije ko ova pandemija potresla. On kaže i čak u zadnjem ratu ljudi su i tada išli u restorane, išli su u pozorišta, izlazili su i to im je bila neki način na koji su to i preživjeli taj rat kao neka normala u ratu, a trenutno to nam je uskraćeno. Mnogi od nas koji smo rođeni poslije Drugog svjetskog rata, odrasli smo u svemu što je stabilno i dobro i ovo nije moglo, jednostavno ljudi ovo nisu mogli da zamisle da će se desiti, niti da vjeruju da se ovo može desiti. Sada je nada da će se naučnjaci sastati i naći vakcinu za ovo ili lijek, možda i hoće. On kaže u Americi, u Seattlu je počela testiranje kao neke vakcine, ali ne znamo da li će to da uspije.
On dalje piše da kroz istoriju ljudi su se u ovakvim situacijama okretali prema svojoj vjeri. Kaže, ako bi se ovo desilo, ljudi bi tražili utočište u svojim vjerama. I oni bi se okrenuli prema Bogu da im da značenje šta se to dešava njima. Odgovor i njihovim voljenim. A on dalje piše, ateisti inače se okreću prema tom humanom pogledu kako ljudi uvijek traže što više da sebe unaprijede. On dalje piše koliko smo puta čuli da ljudi kažu sve će biti u redu, naučnjaci će nešto da izmisle, da li to bilo u vezi globalnog zagrijavanja ili nečega drugog. On kaže, ali ćemo sada da saznamo da li je ovakav optimizam u redu. Ali ako nije, on kaže, ja ću možda da se vratim u crkvu. Drugim riječima, on govori da je on sad daleko od religije i od Boga. I on kaže u smislu, ako ovi što naučnjaci govore, ako se to ne desi, onda bi trebalo da razmislimo da se vratimo Bogu i religiji. Hazur kaže, znači ovaj virus je učinio ljude da razmišljaju i da se vraćaju Bogu. Kako god, istinski Bog i onaj živi Bog je samo u islamu. Bog koji daje mogućnost onima koji žele put do njega. I on je objavio da oni koji urade jedan korak prema njemu, on će da uzme za njihovu ruku i da učini mnogo više koraka prema njima. I da će ih staviti u svoju zaštitu. I znači mi trebamo da se reformišemo, ali također moramo da širimo poruku islama. Više nego ikad moramo da upoznamo ljude sa islamom. Što više svaki Ahmedi treba da informiše svijet. Da ako želite spas, onda morate da prepoznate Boga koji vas je stvorio. Ako želite spas, onda spoznajte svoga Gospodara koji vas je stvorio. Jer najbolji kraj je onaj na ahiretu. Nemojte mu pripisivati druga i ispunite dužnosti prema njegovim stvorenjima. I znači mi moramo sve dati od sebe i da nam uzvišeni Allah pomogne da ovo uradimo. I Hazur kaže sada ljudi govore da će ove pandemija da se poveća. I radi ovoga za naš dobar kraj moramo se okrenuti prema uzvišenom Allahu. I moramo da informišemo svijet da je istinski kraj onaj na budućem svijetu. I zbog toga morate se vratiti uzvišenom Allahu. Povezano s ovim u Time magazinu ekspert je objavio da genetska mutacija ovog virusa može da postoji velika mogućnost da će se mutirati taj virus i zbog toga da nekoliko godina poslije drugačiji novi koronavirus se može pojaviti. I također je napisao da možda svake 3. godine nova bolest može da se pojavi. Onda u Bloomberg je bio članak objavljen da naučnjaci mogu da pobjede taj istrijebe koronavirus, ali rat protiv ovakvih bolesti je čovječanstvu je kao neizbježiv i da sada ovi mikrobi organizmi se vraćaju i napadaju čovječanstvo. I od 1970. Mnogi patogeni, ti bakterije su otkriveni, a ovi epidemije u 21. Vijeku se brže i šire prostranjuje. On kaže prije ovi bolesti koje su bile lokalne sada se lako širom svijeta prošire. Kako god postoje mnogi detalji, Azur kaže ja ne mogu ovdje da predstavim, ali u svakom slučaju da bi imali dobar kraj mi moramo da se vratimo svome Gospodaru više nego ikad i da nam uzvišeni Allah pomogne da to uradimo. Hazur kaže već sam dao instrukcije i savjete u vezi koronavirusa ranije, ali ću ponovo to da
ponovim zbog toga što se tako brzo širi svijetom i kao što možemo vidjeti ovdje ove posljedice toga i naša vlada je podnijela stroge mjere u vezi toga. Kada se prošire epidemije, pandemije i virusi i bolesti, vrlo lako svak može da padne pod taj utjecaj i zbog toga svi morate biti pažljivi. Morate da idete prema uputama vlade i vlasti i medicinskih organa. One osobe koje su bolesne, koje imaju oštećen imunitet, trebaju još više da se paze. I ne bi trebalo da izlaze iz kuće ovi koji su stari, možda neki koji imaju dobro zdravlje, ali inače ne bi niko trebao da izlazi. Također budite vrlo pažljivi kada dolazite i u džamiju. Klanjajte u svojim lokalnim džamijama. Ako vlada kaže da ne klanjate u džamijama, onda ne trebate ni da klanjate, da se sakupljate u džamiji. Žene bi trebale da ne dolaze u džamiju, one dolaze s djecom, tako da trebaju da ostanu kod kuće. Također doktor nam govori da obratimo pažnju na odmaranje, trebamo da povećamo broj sati koji spavamo da bi naš se imunitet obnovio i onda obratite pažnju da dovoljno spavate. Odrasli bi trebali da spavaju 6 do 7 sati, a djeca 9 ili do 10 sati. I ovo trebate da obratite pažnju. Ne trebate da sjedite do pola noći da gledate televiziju. I onda izutra propusti sabah i ustaje žurno da ide na posao. I onda cijeli dan bude nervozan ili lijen. I ovako je kako će vas bolesti napasti. Na isti način trebate i svoju djecu ovako da isplanirate da uvijek od 8 do 9 sati imaju da spavaju. Dalje, nemojte jesti nezdravu hranu, pogotovo čipsove koje ljudi daju djeci da jedu. Hrana koja ima konzervanse u sebi. Također trebamo da pijemo vodu. Doktori govore da svaki sat ili pola sata trebamo da pijuckamo nekoliko gutljaja vode. I ovo je također način da budemo zaštićeni od bolesti. Ruke trebaju da budu čiste, iako nisu ove dezinfekcione ili gelovi dostupni, perite ruke sa sapunom. I kao što sam rekao ranije, oni koji 5 puta dnevno se abdeste, oni imaju priliku da drže tu čistoću. Kao što sam rekao ranije, kad kišete, pokrite svoj nos sa maramicu, ali kao što sada isto doktori savjetuju, kišite u svoju ruku tako da zaustavite, da ne prskate na druge kad kihnete. U svakom slučaju je vrlo važno i trebamo da povedemo pažnju prema tome, ali najveća solucija jeste molitva i mi moramo da se molimo da nas uzvišeni Allah sačuva od ovoga. Moramo da se molimo za sve Ahmedi koji su već se zarazili ovom bolesti i za one koji doktori misli da imaju virus. I u stvari molite se za sve one koji od bilo čega boluju. Kao što sam već spomenuo da ovaj virus napada ljude koji imaju već neke prijašnje bolesti, to i Hazur kaže molite se da Allah zaštiti ove ljude. Molite se za sve da uzvišeni Allah zaštiti sve ljude od ove epidemije i da uzvišeni Allah podari zdravlje svima onima koji su bolesni. I molite se da dok Allah daje zdravlje svakom Ahmedi, da i također poveća njihovu vjeru.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر